Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe, učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Poštovani slušatelji, u današnjem evanđelskom odlomku Isus nas poziva da dođemo k njemu i da uzmemo njegov jaram na sebe. Zanimljiva je ta slika jarma kojom se Isus služi. Prisjetimo se, jaram se stavljao na volove kada se oralo polje. I očito ta slika jarma sugerira nekakvu zadaću, nešto što treba napraviti, treba preorati polje. Možemo reći polje života, i to polje našeg života treba uroditi dobrim plodovima. Dakle, treba očito nekakav napor u životu podnijeti i Bog nas želi upotrijebiti za nešto dobro, za nešto lijepo i plemenito. I taj Kristov jaram, kaže on, je sladak. I ta riječ sladak može se prevesti i sa prilagođen, upotrebljiv, dobar, napravljen točno po mjeri. Iz čega možemo zaključiti da Gospodin daje svakom svojem sluzi, svakom svojem učeniku zadaću koja je točno po mjeri čovjeka, poslanje koje je taman za tebe. Nadalje, možemo se prisjetiti da dobri gospodar, dobri seljak na svojem gospodarstvu svoju životinju poštuje i voli. I vidi kada je vol umoran. Tada ga ne forsira, tada mu daje vodu, tada mu daje hranu. Dakle, život nije samo napor i rad. Život je i odmor, trenuci opuštanja, život je i druženje s dragima i radost. I samo Sveto pismo kaže: ne zavezuj usta volu kada vrši žito. Dakle, dopusti mu da se nahrani, da se napoji. I sjetimo se, Isus kaže na jednom mjestu svojim učenicima: idite u osamu i otpočinite malo. Jer primijetio je da su umorni, znao je, izmorili su se. Dakle, Gospodin ima osjećaj za čovjeka. I to na poseban način vidimo koliko ima osjećaj za nas, koliko Bog voli, poštuje čovjeka i razumije ga kada je iz ljubavi prema nama on na sebe uzeo teški jaram, jaram križa. Dakle, živjeti po evanđelju podrazumijeva određeni napor i trud, rad i odricanje. Ali to s vremenom donosi spokoj duši, mir i vedrinu, zadovoljstvo. Kada vidim nešto dobro sam postigao, onda sav napor koji sam uložio mi je nekako sladak i nije mi žao tog truda zbog ploda koji je donio. I to dobro znaju svi koji su se oko nečega ili nekoga trudili, kada su s vremenom doživjeli da dolaze plodovi tog truda, da dolazi rezultat i nagrada. A što se događa kada čovjek ne želi uzeti Kristov jaram na sebe? Kada ne želi truditi se oko dobra i kada se ne odriče loših stvari? Tada ostaje iznutra prazan i često si na leđa tovari teret koji mu može slomiti kralježnicu. Naprimjer, onaj koji ljenčari i dan gubi, s jedne strane ne podnosi neki napor, lako mu je, ali s druge strane, iznutra nije radostan, nema nešto što ga ispunja zadovoljstvom, prazan je, ne postiže ništa vrijedno u životu. I nema od čega ni odmarati se, iz toga niti ne može iskusiti onaj užitak, onaj gušt odmora nakon dobro obavljenog posla.
A jedna izreka kaže da ako si sam čovjek ne nađe neki posao za animaciju, đavo će mu ga naći. I kolikima je, draga braćo i sestre, đavo našao posao, primjerice u ispijanju prekomjernih količina alkohola. Božja zapovjed, Kristov jaram kaže, ne ubi, nemoj se ubiti alkoholom, ne opijaj se. I nije uvijek lako poslušati to i reći sam sebi, ne, dosta je bilo. Lakše je nastaviti piti, ali koje su moguće posljedice? Mogu u stanju pijanstva učiniti nešto zbog čega ću poslije žaliti. Mogu u stanju pijanstva nekoga povrijediti, prevariti bračnog druga, potući se, skriviti prometnu nesreću, sam sebe ozlijediti i tako dalje. Sve, samo ne spokoj duše, mir i radost koji dolazi s Kristovim jarmom. Nespokoj, nemir, tuga i jad. Stoga je puno mudrije uzeti na sebe Kristov jaram i učiti od njega, nego biti, pod navodnicima, sam svoj gazda, pa si onda natovariti na leđa teret koji me može zgnječiti. Dugoročno gledano, lakši je Kristov jaram nego teret ovoga svijeta. U toj evanđelskoj mudrosti koju želimo nasljedovati i živjeti, želim vam, dragi slušatelji, Boži blagoslov i svako dobro.